Udruženje privrednika Rumeli Grupa okuplja oko 50 uspešnih biznismena i privrednika poreklom sa Balkana, čije uspešne firme i preduzeća deluju na teritoriji Turske, a među članovima su i ministar zdravlja Turske i gradonačelnik Burse, kao i druge istaknute ličnosti iz oblasti politike i privrede. Cilj udruženja jeste zajedničko delovanje i učešće na velikim tenderima i licitacijama, kao i zajednički nastupi na tržištu Balkana. Predsjednik upravnog odbora Rumeli Grupe Atila Bajkal rekao je prilikom prezentacije da je jedan od ciljeva smanjenje broja nezaposlenih i izrazio uvjerenje da će se kroz ovo udruženje bolje predstaviti i firme pojedinačno. Bajkal je naglasio da su u ovom udruženju među osnivačima i članovi Derneka Bosna Sandžak i izrazio očekivanje da će i ostali privrednici Derneka uzeti učešće u radu udruženja Rumeli Grupa. Govoreći o ovoj inicijativi, gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović istakao njenu važnost, naglasivši da je o njoj ranije bilo reči. Mahmutović je rekao da su ljudi koji je čine sigurna garancija uspješnosti same Rumeli Grupe. Ja lično sam spreman da uzmem učešće u ovakvoj organizaciji i da još organizujemo privrednike iz našeg kraja, iz naše zemlje, koji bi postali sastavni deo ove organizacije. Postoji niz zanimljivih projekata iz različitih oblasti koji bi mogli da budu ostvareni kako u našem kraju, tako i u drugim zemljama u okruženju, a od kojih bi svi mogli da imaju korist. Prema Mahmutovićevim rečima, Novi Pazar će biti domaćin poslovnog foruma koji će okupiti članove ovog udruženja, a na kome će se razgovarati o ekonomskim projektima i saradnji privrednika Sandžaka sa članovima Rumeli Grupe.